Tokom 23. Međunarodnog festivala klasike Vršačka pozorišna jesen, koji se ove godine od 23. oktobra do 1. novembra održava pod sloganom Znakovi u lavirintu vremena, Vršačka pozorišna publika i gosti imaće priliku da pogledaju sledeće predstave: Zlu ženu u izvođenju Narodnog pozorišta Sterija, Kazimira i Karolinu, Ateljeja 212, Nosoroga Narodnog pozorišta Kikinda, Mrešćenje Šarana Narodnog pozorišta Republike Srpske iz Banja Luke, Belu kafu Narodnog pozorišta Beograd, Mnogo vike nije kod čega Narodnog pozorišta Sombor i Palilulski roman Beogradskog dramskog pozorišta. Ove godine takmičarski deo u odnosu na prethodnu godinu ima predstavu više, znači bit će 7 predstava, tako je i predviđeno statutom. Znači, ukupno 7 predstava u takmičarskom delu, mislim da će vršačka publika, a verujem i žiri, neće imati lak posao. Žiri u sastavu menadžer u kulturi teatrolog Branislava Liješević, reditelj Božidar Kalezić i teatrolog Miroslav Miki Radonjić dodelit će nagrade za najbolju predstavu u celini, najbolju režiju, najbolju glumicu, glumca i mladog glumca i specijalnu nagradu, a najbolju predstavu biraće ponovo i publika. U pratećem programu festivala biće, pored promocija knjiga i izložbi, izvedene i dve dečije predstave, Začarani zamak i Šarene igrarije, predstava na rumunskom Zver, Čudan je to čovek, dokumentarna predstava Balerine i u čast nagrađenih Sterija i Napokondirina tikva, a sve se završava opet Sterijom, predstavom studenta druge godine glume. Sterija je svakako naš najveći dramski pisac u Srba. Mi nosimo naziv, ovo pozorište nosi naziv po njemu i mislim da u čast njega i u njegovu, i zbog njega smo mu i zahvalni i postoji ovo Narodno pozorište, a naše je da negujemo i da se vršačka publika, mlada publika pre svega, edukuje na Steriji. E onda je lako naći ove znakove u lavirintu vremena, koji je moto festivala. U okviru pratećeg programa festivala ove godine biće priređeno i sećanje na Mirču Morana, program posvećen sceni vršačkog glumačkog zanesenjaka. Ulaznice za festival biće uskoro u pretprodaji. Kompleti i porodični paketi moći će da se kupe po povoljnijim cenama, dok će studenti i srednjoškolci moći da ih uz indeks ili đačku knjižicu kupe i po povlačenim 20% nižim cenama.